Kuplja se reprezentacija, muška reprezentacija dječaka rođenih 2005. godište i mlađih, da odradimo pripreme od 7 dana za kvalifikacije za evropsko prvenstvo koje se održavaju u Rumuniji od 11. do 14. januara. Tu smo se okupili danas 14 igrača i 2 trenera u nadi da posle ovih novogodišnjih praznika pokušamo da podignemo nivo igre naših igrača bez koji su malo ovih dana bili bez treninga zbog kao što kažem novogodišnjih praznika. Znači u ovih 7 dana da podignemo taj nivo njihove igre i da ih vratimo na igre iz sezone. Što će biti malo teže jer su pripreme relativno kratke, 7 dana, ali šta je tu je. Tu smo da pokažemo se u najboljem mogućem svjetlu na tim kvalifikacijama gdje idemo sa ekipom koja je relativno mlada. Ima tu igrača 2005. godište, međutim ima i šesto i sedmo i najmlađi nam je 2010. godište. Ali šta je tu je, to su naši trenutno najboljih 14 igrača u toj generaciji, tako da idemo tamo da pokušamo da učinimo najbolju stvar, da se pokažemo u najboljem svjetlu i da pokušamo da pobijedimo neku utakmicu. Samim tim bi uspjeli da se kvalifikujemo na drugi kvalifikacioni turnir s nekom pobjedom, jer ako zauzmemo drugo ili treće mjesto tu, nastavljamo dalje u kvalifikacijama. Naravno, prvo mjesto bi značilo i direktnu kvalifikaciju na evropsko prvenstvo.